Ulica Dositeja Obradovića u Lazarevcu asfaltirana je u dužini od 460 metara. Asfaltiranju ulice prisustvovao je predsednik opštine Lazarevac Bojan Stević sa saradnicima. U izjavi za medije Stević se posthumno zahvalio preminulom sugrađaninu Slaviši Živkoviću, koji je vodio javno-komunalno preduzeće Beograd Put na saradnji, realizaciji brojnih poslova u prethodnih 6 godina na polju infrastrukture. On je istakao da je upravo ulica Dositeja Obradovića poslednja za koju je Živković odobrio nalog. Ovo je posljednja ulica u ovoj završnoj 2020. godini koja se radi u centralnom gradskom jezgru opštine Lazarevac. Ono što bi posebno istakao, zahvaljujući našem sugrađaninu koji je izgubio bitku sa COVID-19, gospodinu Slaviši Živković, koji je zaista voleo Lazarevac, koji je u prethodnih 6 godina maksimalno pomagao na realizaciji brojnih projekata po pitanju putne infrastrukture, posljednja ulica koju je on dao nalog pre nego što je izgubio tu bitku. Ja bih istakao veliku zahvalnost njemu u ime gradske opštine Lazarevac i brojnih Lazarevčana. Kažem na podršci u prethodnom periodu, nadamo se da ćemo i u narednoj 2021. godini imati značajno podršku od novo izabranog direktora javnog preduzeća Putevi Beograda, koji god bude izabran, i da ćemo nastaviti još jačim intenzitetom da radimo na rehabilitaciji puteva na teritoriji opštine Lazarevac, jer pokazalo se i u kreiranju budžeta da su građani Lazarevca na prvom i drugom mestu stavili uz vodosnabdevanje konstantno putnu infrastrukturu, što je pokazatelj da moramo da radimo još više na rešavanju i uređenju puteva na teritoriji opštine Lazarevac. Dositeja Obradovića 460 metara, 7 metara širine kolovoza, i mislim da će to jedna biti moderna sad saobraćajnica koja će, iskreno se nadam, u naredna 2 dana biti završeno i obeležavanje celokupne pomenute ulice u dužini od 460 metara. Prvi čovek Lazarevca osvrnuo se i na ostale aktuelne radove na teritoriji naše opštine. Što se tiče asfaltiranja, osim radova na ulici Janka Stajčića, gde ide uveliko postavljanje ivičnjaka, gde radimo balon halu kod osnovne škole Vojislav Oka Savići, na uređenju malog trga između ulice Vojislav Oka Savići i ulice Karađorđeve, gde se radi trg. To su jedini ti značajni radovi uz završetak izgradnje vrtića i doma kulture u mesnoj zajednici Mirosavci, koji su takođe pri kraju. To je nešto čime ćemo zaokružiti građevinsku sezonu na teritoriji opštine Lazarevac u ovom decembru 2020. godine. Imamo mnogo planova za nastupajuću 2021. Nadamo se da će nam vremenski uslovi ići na ruku u 2021. godini, ali pre svega i bitka sa COVID-19. Istaći ću samo da smo u 2020. tu je i predsjednik Skupštine, gospodin Bojan Sinđelić, izgubili skoro 370 miliona okvira, 30% okvira za 2020. Za 2021. nam je okvir 20% manji, i mi smo iz tog razloga maksimalno u prethodnih 60 dana se dali da preko resornih ministarstva u okviru Vlade Republike Srbije, grada Beograda, podršku i predsjednika Vučića, maksimalno pokušamo da obezbedimo što više novca za realizaciju brojnih projekata na teritoriji opštine Lazarevac, kako bi mogli da pariramo nekim radovima, jer zaista smo u prethodnih 6 godina maksimalno naše sugrađane navikli da se dosta radi na teritoriji opštine Lazarevac po pitanju svih brojnih projekata. Da li će uvijek biti zadovoljnih? Neće. Da li će uvijek biti neki koji nisu zadovoljni? Biće. Ne možete svima izaći u susret, ne možete rešiti mnogobrojne probleme, ali kažem, potrudit ćemo se maksimalno, i zato smo i uključili naše sugrađane u kreiranje budžeta, da čujemo i da oslušemo šta je to što oni žele da se uradi na teritoriji opštine Lazarevac sa tim skromnim budžetom koji nas očekuje u 2021. godini. Investitor radova je javno preduzeće Putevi Beograda, a izvođač radova je javno komunalno preduzeće Beograd Put.